Otvaranjem informativnih punktova u kojima bi legalni agenti mogli posredovati u izdavanju privatnog smještaja, djelimično bi mogao biti riješen problem nelegalnog izdavanja privatnog smještaja i dilera, izjavili su nedavno u turističkoj organizaciji Budva. U toku 2010. godine na 8 infopunktova bilo je 23% više prijavljenih gostiju nego 2009. a čitav segment poslovanja turističke organizacije tokom prošle godine bio je usmjeren na smanjenje sive ekonomije u turizmu i povećanje legalnih izdavaoca privatnog smještaja. U tu svrhu štampan je flajer pod nazivom Promocija legalnih izdavalaca u privatnom smještaju u tiražu od 5000 primjeraka i katalog privatnog smještaja u tiražu od 10000 primjeraka. Na web sajtu www.budva.travela nalaze se svi izdavaoci privatnog smještaja koji su registrovani u nadležnom opštinskom sekretarijatu, a prema podacima sekretarijata u 2010. bila je smanjena ponuda privatnog smještaja iz razloga što je jedan broj izdavalaca ostao bez dozvole za rad koja je istekla, tako da je u sezoni za nama turistima na raspolaganju bilo nešto više od 13000 ležajeva. U narednom periodu turistička organizacija Budve će u saradnji sa ostalim lokalnim turističkim organizacijama sa Primorja, resornim ministarstvom i nacionalnom turističkom organizacijom učiniti sve da se uklone ulični dileri, a u tom pravcu će biti pooštrene kaznene mjere prema svim dilerima kao i nelegalnim izdavaocima smještaja u privatnim kapacitetima.